Zamjenik gradonačelnika Medin Škrijelj ugostio je mlade karatiste i predstavnike kluba Šampion zbog, kako kaže, njihovog značajnog uspjeha na međunarodnim i domaćim takmičenjima. Široj javnosti je poznato da naši sportisti su jako uspješni. I ja očekujem da i mi koji se bavimo nekim javnim poslovima budemo pol uspješni kao oni i onda će sigurno naš grad zaživjeti procvat. Mi ćemo sigurno ne samo Karate klub Šampion, već i ostale uspješne sportske klubove u Novom Pazaru podržati maksimalno kako bi naš grad reprezentovali na pravi mogući način na svim takmičenjima širom svijeta gdje budu učestvovali. Danas imam priliku da razgovaram sa ljudima koji su prije svega uspješni sportisti, ali i dobri učenici i studenti. I to je formula uspjeha iza koje ćemo mi stati. Dakle, sport, obrazovanje su oblasti u kojima će grad Novi Pazar tokom 2013. godine posvetiti maksimalnu pažnju i sigurno ćemo ovaj klub podržati na međunarodnim takmičenjima koja ih očekuju tokom naredne godine, jer vidimo da su uspješni, vidimo da na pravi način reprezentuju grad, to su naši ambasadori i mi svom snagom stavimo iza njih. Rifat Mujanović ističe da će posle ovog sastanka i sam klub imati više motiva da radi i postiže rezultate kako na domaćim, tako i na međunarodnim sportskim takmičenjima. Karate klub Šampion u ovoj godini je zabeležio dobre rezultate kako na međunarodnoj, tako na domaćoj sceni, od koje bi izdvojio međunarodni turnir u Baru i državno prvenstvo, nedavno državno prvenstvo za kadete, juniore i mlađe senjore, gdje smo osvojili 4 medalje, od toga jednu zlatnu i 3 bronzane. Ovo su rezultati koji i daju motivaciju našem klubu da u narednom periodu što bolje rezultate postižemo na domaćoj, a i na međunarodnoj sceni. Mladi karatisti su se posebno istakli na međunarodnom turniru u Baru i na državnom prvenstvu za kadete, juniore i mlađe seniore, gde je karatista Dženis Ahmetović osvojio jednu zlatnu medalju. 3 bronzane osvojili su Dino Mujanović, Amela Koca i Hamza Korać.